Teški mirobacači Lala sravnili su sa zemljom uporišta uslovnog protivnika tokom vojnih vežbi u Tambovskoj oblasti, prenosi televizija Zvezda. Nakon što su dobile koordinate meta, komandnik centara skladišta i konvoja, jedinice su otvorile snažnu vatru visoko eksplozivnim projektilima. Skoro se nemoguće sakriti od poklona kalibra 240 mm koje šalju Lale. U vojnim vežbama učestvovalo je preko 1000 artiljeraca. Samohodnom mirobacaču Lala nema ravnog u svetu kada je u pitanju vatrena moć. Napravljen je još u vreme Sovjetskog saveza i spada u takozvanu nuklearnu artiljeriju. Minobacači su u stanju da gađaju čak i nuklearnom municijom. On je namenjen za uništenje zgrada, žive sile, oklopne tehnike protivnika. Može da pogodi mete koje su nedostižne za druga artiljerijska oružja.